Turistička i sportska ponuda na Trebeviću uskoro bi trebala biti obogaćena novim sadržajima. Skijaška staza na Trebeviću jedan je od kapitalnih projekata grada Sarajeva. O tome govorimo u nastavku. Naš gost je Vedat Kasumagić, arhitekt skijališta Trebević. Dobrovečer i dobrodošli. Dobroveče, Lomano, vama i vašim gostima. Molim vas na samom početku nam kažete odakle ideja za ovakvim jednim projektom. Pa ideja je potekla iz gradske uprave grada Sarajeva. Traje već dvije i pol godine. Krenulo je vrlo spontano, a ja se nadam da će završiti jednom uspješnom realizacijom. Koliko dugo se radi na projektu? Pa evo, na razvoju, generalno u kojoj fazi? Pa ovako, na projektu se radi već dvije godine. Na razvoju same ideje i koncepcije se radilo dvije godine, na samoj projektnoj dokumentaciji se već radi pola godine. Projekat je u fazi završetka master plana i idejnog rješenja i nadamo se da ćemo uskoro dobiti urbanističku saglasnost. Vaš projektni tim u proteklih 10 godina zaista je radio vrijedne i bitne projekte i na planinama, na Bjelašnici, na Vlašiću, što znači da u suštini da ovo nije neko novo iskustvo za vas? Pa, ja lično i moj tim već dugo radimo na profesionalnom usavršavanju u segmentu razvoja turističkih planinskih destinacija kroz sport, skijanje, planinarenje, kroz naše hobije i kroz naš profesionalni angažman, kroz rad na projektima master plana Vlašića, planinera Duše, razvoju skijaških staza na Bjelašnici, projektima različitih akumulacija za sistema za zasnježenje, organizaciji skijaških takmičenja, sve je to nas naučilo i usavršilo u polju razvoja skijališta i razvoja skijaških sistema i organizaciji različitih takmičenja. Tako da je rad na stazi na Trebeviću i rad na tom sportsko-rekreacionom parku i u tom području Trebevića trenutno najbitniji projekat u našoj uzrovoj specijalizaciji. Skijaška staza na Trebeviću jedan je od kapitalnih projekata grada Sarajeva. Međutim, šta će još sadržavati ovaj projekat pored skijaške staze? Pa, planina ne može živjeti samo zimu. I skijalište kao preduzeće, kao prostor u kojem ljudi borave u određenoj sezoni, ne može opstati ako radi samo tu sezonu. Kada radite projekat skijališta, vrlo je bitno raditi na zimskoj ponudi, ali i na ljetnoj ponudi. I zato se uvijek prave planovi planine u zimskom periodu i planovi planine u ljetnom periodu. To znači da će postojati dva koncepta, ljetni i zimski? Pa to vam je sve jedan koncept. To je koncept u kojem će naši građani, koji su opet kroz izgradnju Trebevićke žičare došli na Trebević i borave na Trebeviću, imati priliku da u zimskom periodu koriste tu planinu i to skijalište kao dnevnu rekreacijsku zonu. U ljetnom periodu će, osim što trenutno kroz neke šeme, kroz neke ponude koje se dešavaju na Trebeviću, osjetiti značajno bolju ponudu. Apsolutno. Dakle, tako bi Sarajevo postalo jedini glavni grad koji će imati skijašku stazu na pogledom na grad. U suštini, šta će to značiti za sve građane, odnosno koliko će to poboljšati turističku ponudu grada? Pa, skijalište na Trebeviću je jedan vrlo bitan projekat za kvalitet života u gradu. Kada razgovarate o stazi i o skijalištu, često ćete čuti komentare kako je to šansa da mi dobijemo veliko skijaško takmičenje. Ja se tome radujem, ali to nije jedina bitna stvar vezana za razvoj tog prostora. Mislim da je puno važnije naglasiti da razvojem skijališta na Trebeviću u zimskom periodu mi pružamo šansu da građani Sarajeva u toku dana na jedan vrlo jednostavan način odu na sat, dva ili tri na skijanje kao dnevnu rekreaciju za 8 minuta žičarom. Da će takav projekat i takva ponuda dnevna rekreacijska u gradu Sarajevu
značajno poboljšati kvalitet života, da će uticati na kompletnu sportsku svijest naših građana, da će se značajno raditi na zdravom životu, na ekologiji, na sportu, na razvoju mlađih generacija, na razvoju skijaške kulture koja je vrlo onako usko vezana za jedan olimpijski grad. I mislim da to treba ovako medijski forsirati i mislim da to naši građani trebaju prepoznati. Ono što mene interesuje, ko je radio na projektu, koji tim ljudi? Pa na projektu je radio domaći i strani tim ljudi. Tim je interdisciplinaran. Prvenstveno su to arhitekti, moji bliži saradnici, koji sa mnom maštaju i grade različite projekte, pa i ovaj. Ovakvi projekti se ne rade bez starijih iskusnih konsultanata koji su u gradu Sarajevu gradili i radili olimpijadu, ali i bez stručnih saradnika iz inostranstva koji su trenutno na bitnim pozicijama gdje se odlučuje o razvoju skijališta, o razvoju tehnologije. Na ovim projektima su rad ljudi iz regiona, sportisti. Koliko vam je važna njihova podrška? Pa sportisti su uvijek ovako utopisti. Oni gledaju sport, oni gledaju treninge, oni gledaju takmičenje. Ne samo sportista, nego i kolega iz struke iz regiona. Kolege iz struke su dosta subjektivni. I uvijek ih treba saslušati i jako su bitna njihova iskustva. Pogotovo recimo kolege iz Zagreba koji na vrlo sličnom terenu, na vrlo sličnom skijalištu rade takmičenje i rade ga jako lijepo i to takmičenje je jako popularno. Ali to takmičenje je možda perjanica tog zagrebačkog skijanja. Mislim da oni od nas mogu puno naučiti na dnevnoj rekreaciji i na skijanju, na svakodnevnom skijanju koje možda nije tako razvijeno na Sljemenu kao što bi moglo biti na Trebeviću. Ja se nadam da ćemo mi njima jednom isto tako pomagati kako da naprave i razviju skijalište, da u stvari sve više Zagrepčana skija u Zagrebu, a ne u Austriji. Evo, kada govorite o Sljemenu i Zagrebu, dakle prvi ljudi zagrebačkog Sljemena naveli su sličnost Sljemena i Trebevića kao dio svjetskog skijaškog kupa. Koliko je to realno očekivati da će evo danas sutra Trebević biti domaćin velikih događaja skijaških, svjetskih i evropskih? Ili u suštini to nije koncept? Pa, trci se treba radovati, ali trku ne treba obećavati. Mislim da skijanje i takmičenje u skijanju i kompletan skijaški cirkus oko svjetskog kupa postaju zasićeni standardnim lokacijama. Skijanje kao niz takmičenja u svjetskom kupu postaje dosadno na istim lokacijama i kompletna ta struktura koja odlučuje o mjestima gdje se održavaju skijaška takmičenja traži Sarajevo. Traži Trebevićku stazu, traži novu atrakciju, traži da skijaši dođu na teren na koje možda nije veliko iskustvo u organiziranju takmičenja, ali je veliko iskustvo u gostoprimstvu. Znate, kad dođete u Zagreb, prva stvar koju ćete čuti od vrhunskih takmičara je kako su smješteni u krasnom hotelu za razliku od nekih planinskih šalea u divnim švicarskim selima. Sportiste u Zagrebu vozaju pod pratnjom, imaju onako protokolarni pristup organizaciji i takmičarima to imponira. I oni traže da dođu u Zagreb, oni traže da se da budu tu svake godine i da osjete i takvu atmosferu jednog velikog grada i jedne velike publike. Sarajevo to može ponuditi. I mislim da je jedan od glavnih aduta gdje se mi možemo takmičiti za trku svjetskog kupa upravo taj pogled na grad, pozicija te staze, naše gostoprimstvo, broj ljudi koji mogli doći u taj amfiteatar između dvije čolne kape i dočekati te velike sportske. Trka nije najvažnija. Trka je marketing, trka je show business. Trka je nešto u što se novac investira, a ne od čega se novac zarađuje. I trka je u finalu reklama našeg grada koja, bez obzira koliko novaca potrošili na nju,
uvijek ispada najjeftiniji marketing. Morat ćemo malo ubrzati ovaj razgovor. Dakle, već više od 2 godine radite na ovom projektu. Kako je generalno raspoloženje ljudi bilo? Je li bilo problema? Projekat je odličan. I odlične projekte prate kontraverze. Puno ljudi će ovaj projekat podržati. Puno ljudi će naći mane u ovom projektu. Bitno je naglasiti da se ovaj projekat razvija u zaštićenom prirodnom području, ali se razvija pametno, razvija se stručno. Bitno je naglasiti da skijaška staza na Trebeviću neće narušiti zaštićeno područje, prirodno područje Trebevića, neće ugroziti biljne i životinjske vrste i diverzitet. Razvoj ovog skijališta će biti opravdan i razvoj ovog skijališta će raditi na promociji ekologije, na promociji prirodnih i životinjskih vrsta i na zaštiti tih vrsta. I na koncu našeg razgovora, molim vas kratko, kada bi radovi zvanično trebali početi i kada očekujemo realizaciju ovog projekta? Pa nije bitno kada će radovi početi. Ali, bitno je kada će se završiti. Bitno je kada će se završiti. Ja se nadam da ćemo mi narednu ili bar iduću narednu sezonu zajedno skijati na Trebeviću. Gospodine Kasumagiću, sigurno će biti još prilike da razgovaramo o ovom projektu. Hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme za Federalnu televiziju. Hvala vama, ja ću vam uvijek biti sretan gost i uvijek ću s vama vrlo rado razgovarati o skijanju na Trebeviću. Hvala još jednom.